Ženska košarkaška reprezentacija Srbije pobedila je Tursku sa 72:52 u dvorani na Zlatiboru u prvoj pripremnoj utakmici pred Evropsko prvenstvo u Valenciji i Olimpijske igre u Tokiju. Najefikasnija u redovima Srbije bila je Tina Krajišnik sa 14 koševa. Selektorka Marina Maljković za ovu utakmicu na raspolaganju je imala 15 košarkašica i svima je ukazala priliku da zaigraju.